interkontinentalna balistička raketa Min Taumen 3 bez nuklearne bojeve glave biće lansirana između 23. i 5. 1. po pacifičkom vremenu iz svemirske baze Vandenberg u Kaliforniji. Neki su izrazili zabrinutost zbog testiranja nuklearnog oružja na isti dan kada se bira novi predsjednik. Međutim, vojni zvaničnici navode da je test rutinski planiran pre nekoliko godina. Rekli su da je svrha testa da pokaže spremnost američkih nuklearnih snaga. Vežba će se prikazati putem ICBM-a od 6700 km od baze do atola Kvadalađin, malog ostrva u Severnom Pacifiku. Oružje može dostići brzinu preko 24.000 km na sat, što mu omogućava da pogodi bilo koju metu širom sveta za samo 30 minuta nakon lansiranja. Moskva je udaljena oko 9.500 km od Kalifornije, dok je Peking na oko 9.700. Američka raketa Titan dostizala je brzinu od 26.000 km na sat kada je bila u upotrebi od 63. do 87. Titan je mogao da pogodi metu udaljeno više od 9700 km za manje od 30 minuta. Američko vazduhoplovstvo izjavilo da je sistem oružja Sentinel najisplativija opcija za održavanje sigurnog, pouzdanog i efikasnog kopnenog dela. Ovo lansiranje testne rakete označava početak izvanredne nedelje za naše čubare i avijatičare sa dva testna lansiranja zakazane iz zapadne oblasti. Ovi testovi su od ogromnog značaja ne samo za odbranu naše zemlje, već i kao ključni trenutak za prikaz izvanrednih sposobnosti i stručnosti našeg posvećenog tima. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.